Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu uhapsili su 40-godišnjeg NS iz Temerina i 37-godišnjeg PJ iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da su učinili krivično delo teška krađa. Sumnja se da su 1. novembra ove godine u Bačkom Petrovom selu iz otključanog automobila ukrali violinu, izrađenu početkom 19. veka, čija se vrednost procenjuje na pola miliona evra. Prilikom intervencije policije u Novim Banovcima, jedan od osumnjičenih kod koga je bila violina pokušao je da pobegne i usput je odbacio muzički instrument. Policija ga je ubrzo pronašla na parkingu kod supermarketa Medius i uhapsila. Obojici je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni u osnovno javno tužilaštvo u Bečeju. Ukradena violina pripada poznatom srpskom muzičaru i kompozitoru Lajku Feliksu i vraćena mu je nakon akcije. Reč je o violini Domenico Montano koja je izrađena 1800. godine.